Informisani smo putem medija o odluci glavnog odbora stranke Slobode i pravde da predsjednički kandidat te stranke na izborima bude član Narodne stranke Zdravko Ponoš. U Beogradu smo 26. novembra 2020. godine potpisali koalicioni sporazum sa strankom Slobode i pravde, Demokratskom strankom i drugim političkim organizacijama čiji član 2 glasi. Stranke potpisnice ovog koalicijonog sporazuma konsenzusom će izabrati i predložiti kandidata za predsjednike Republike. S obzirom da u dosadašnjim razgovorima sa našim koalicijonim partnerima nije postignut dogovor oko zajedničkog kandidata za predsjednika Republike, složili smo se da naručimo dva stručna i nezavisna istraživanja javnog mnijenja koja bi nam pomogla da zajednički napravimo najbolji izbor. Ta istraživanja su u toku, a njihovi rezultati bi po ranije ustanovljenom planu trebalo da nam budu predstavljeni u utorak 25. januara. Narodna stranka će nastaviti da poštuje koalicioni sporazum potpisan 26. novembra 2021. godine, kao i sve druge dogovore koje je postigla sa svojim partnerima. S tim u vezi nećemo preduzimati bilo kakve jednostrane korake. Jedinstvo opozicije je ključna pretpostavka za uspjeh na predstojećim izborima. Zajednički kandidat za predsjednika Republike trebalo bi da bude osoba za koju se objektivnim metodama utvrdi da ima najveći potencijal da se suprotstavi kandidatu vlast. Odlučivanje po ovom važnom pitanju ne bi smjelo biti dovođeno bilo kakvim ličnim, partijskim ili drugim posebnim interesima, navodi se u saopštenju Narodne stranke.